Projekat uspostavljanja sistema odbrane od poplava u prekograničnom području Srbija, Bosna i Hercegovina predstavljen je danas u Užicu. Saradnja ove dve zemlje bi obuhvatila infrastrukturne radove na koritima reka i podizanje kapaciteta lokalne samouprava za reagovanje u slučajevima vanrednih situacija. Užice, Bajna Bašta i Višegrad su za sprovođenje projekta dobili 962.000 evra od Evropske unije. Kako bi bile sprečene nezapamćene poplave kao pre tri godine, pre svega Bajne Bašte, ali i Višegrada i okoline Užica, na projektu uspostavljanja sistema odbrane se radilo dve godine. Infrastrukturni radovi podrazumevaju sanaciju korita reke Kamišine u Mokroj Gori, Rače u Bajnoj Bašti i Rzava na ulivu Drinu u Višegradu. Konkretni rezultati projekta će biti uređeno korito reke Kamišine na dužini od skoro 1900 metara na 13 pozicija. Što se tiče radova u Mokroj Gori, radovi se najviše odnose na sanaciju i rekonstrukciju šteta koje su do sada nastale. Mesta koja idu od planine Tare ka reci Drini će se konačno obezbediti i neće imati takve probleme. Pored toga, kada regulišemo reku Raču, odnosno taj vodotok, mi ćemo imati situaciju da je jedno izletište, koje je naše tradicionalno bajnobaštansko izletište, dovedemo u jedan red. Što se tiče aktivnosti naše opštine i tima koji radi na izradi implementacije ovog projekta, on se odnosi najvećim dijelom na izgradnju obaloutvrdnog zida na rijeci Rzav, zatim na obuci i opremanju civilne zaštite opštinske uprave Višegrad i na podizanju svijesti građanstva. Drugi deo projekta obuhvata uspostavljanje i podizanje kapaciteta lokalnih samouprava za reagovanje u slučaju vanrednih situacija. To znači formiranje tri posebne jedinice za reagovanje u vanrednim situacijama, obuku donosilaca odluka u vezi sa vanrednim situacijama i obuku poverenika u mesnim zajednicama u kojima se rade vodotokovi. Nama jeste cilj da uspostavimo sistem koji prepoznaje opasnost, omogućava građanima da sebi u najvećoj meri pruže pomoć i stvara uslove da profesionalne snage zaštite i spasavanja svoju ulogu mogu ostvariti na najbolji mogući način. Evropska unija je za ovaj projekat izdvojila 962.000 evra. Inače, kako bi se dobio siguran i efikasan sistem ranog upozoravanja od poplava, nadležni ministri iz Srbije i Bosne i Hercegovine proleto su potpisali memorandum kojim je uspostavljena saradnja dve zemlje u projektu upravljanje slivom reke Drine na Zapadnom Balkanu.